Dobro i loše potiče iz porodice. Kolika je žrtva porodice zapravo u karijeri jednog sportiste? Pa velika. Mislim da je veoma teško i da ne znam ni slučaj da je neko uspio da porodica nije bila glavna podrška. Mislim da je to osnovni uslov da bi neko uspio da mu vi kao roditelji pružite punu podršku, da se žrtvujete o svoj život da bi dali njemu. Sad, sve zavisi koliko je ko spreman i koliko je ko u mogućnosti da žrtvuje svoj život za svoju djecu. Svi smo mi roditelji. Sad, ja uvijek kažem, možda to neki pogrešno shvati, imate bolje i lošije roditelje i najbolje roditelje. Iako se svi trudimo maksimalno, isto kao što imate dobre džudiste, lošije i najbolji, a svi treniramo. Sve zavisi koliko ko daje sebe, neko daje 98%, neko 99%, neko 150%. Sve zavisi koliko je ko spreman da žrtvu svojoj djeci. Koliko je nekome bitnije da popije, ne znam ni ja, u kafani pivu svojim drugom, a to čini čejf ili da ode da gleda svoje dijete na treningu. Jer vi sad otiste u sportsku salu od 50 djece, naćete možda 5 roditelja. A to 5 djece imaju šansu da uspiju, ne uspiju svi. Ali ste vi kao roditelji mi dali šansu da uspije. A ovih ostali 40, možda je neko uspio i od njih, daleko od toga, ali mu vi kao roditelj ne dajete šansu. Sve zavisi opet da se ogradim, neko nije u mogućnosti da dođe do svojeg dijete. Ali ako već ima šansu, ako ti je Bog dao šansu da biraš, između toga izaberi svoje dijete.